A u Domu zdravlja u Banja Luci počela je vakcinacija djece protiv humanog papiloma virusa, dok će u ostalim dijelovima Republike Srpske biti dostupna od naredne sedmice. Vakcinacija za djecu uzrasta od 11 do navršenih 15 godina biće besplatna. Za lica izvan ove starosne kategorije jedna doza će koštati 210 maraka. Vakcinacija je predviđena u dvije doze u razmaku od godinu dana. Dubravka Stanković Prača majka je 15-godišnje djevojčice koja je primila vakcinu protiv HPV virusa. Kaže da se nije dvoumila u odluci da ćerku dovede na vakcinu. Na ovaj način štitimo svoju djecu od najčešćih tipova humanog papiloma virusa koji mogu da izazovu karcinome najčešće reproduktivnog sistema, češće žena, ali može i muškaraca. HPV virus jedan je od najčešćih infekcija koji se prenosi polnim putem i većina ljudi tokom života dobije ovu infekciju, podsjetili su iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Vakcinacija se u Republici Srpskoj uvodi kao preporučena i to prvenstveno za djecu, kako za djevojčice, tako i za dječake, u dobi od 11 do 14 godina, odnosno do 15. rođendana. Najbitniji karcinom od kojeg se štitimo ovom vakcinom je karcinom grlića materice kod žena. Zašto je najbitniji? Zato što je jedan od najčešćih u stvari karcinoma u svijetu, na petom mjestu po učestalosti. Kada imamo mogućnost da spriječimo tako nešto, onda je zaista moramo i iskoristiti. Plan je da se u naredne tri godine svake godine obezbedi po 10.000 doza ove vakcine. U toku godine u Republici Srpskoj od samo karcinoma, od jednog od najčešćih malignih bolesti koji pokreće HPV virus, oboli oko 200 žena. Nažalost, od tih 200 žena oko 50 žena umre. Vakcinacija protiv ovog virusa obavljaće se u Centru za vakcinaciju u Novoj Varoši svaki dan. Obavljaće se na način da će timovi porodične medicine pozivati pacijente, odnosno pozivati roditelje djece starosti od 11 do 15 godina i na taj način će im zakazivati preglede. U svijetu je, zahvaljujući visokom obuhvatu vakcinacije, HPV infekcija gotovo iskorijenjena. U Republici Srpskoj od ovog virusa na 100.000 žena godišnje oboli njih 30.